U organizaciji Saveza pčelarskih organizacija Srbije proteklog vikenda u Beogradu je održan 11. državni sajam pčelarstva. Udruženje pčelara Pešterska matica iz Tutina u saradnji sa lokalnom samoupravom za sve članove organizovala je odlazak na sajam sa kojeg su se vratili sa izuzetno pozitivnim utiscima, a samu posjetu ocijenili kao vrlo korisnu. Tutinski pčelari redovno posjećuju sajmove pčelarstva jer je to, kako kažu, prilika da se, pored meda i drugih pčelinjih proizvoda, po najpovoljnijim uslovima nabave i kompletna pčelarska oprema i repromaterijali, a imali su priliku i da uživaju u veoma raznovrsnom, izložbenom, obrazovnom, promotivnom, privrednom i turističkom sadržaju i programu. Pčelarsko udruženje Pešterska matica zajedno u saradnji sa lokalnom samoupravom i ostalim udruženjima u subotu 9. februara uspešno smo organizovali odlazak na državni sajam u Beogradu. Skupština opštine Tutin nam je donirala besplatan prevoz sa dva autobusa i moram da kažem da nikada više pčelara iz Tutina nije otišlo na sajam, kako iz našeg udruženja, tako iz drugih udruženja i pčelara koji nisu članovi uopšte udruženja. Odlazak je bio vrlo uspešan, sajam je bio izuzetno posećen, sve je prošlo u najboljem redu i mi, ja u ime našeg udruženja, koristim u priliku da se zahvalim Skupštini opštine Tutin na pomoći koju su nam pružili, a i vašoj televiziji koja putem vaših informisanja je pomogla da uspešno organizujemo ovaj odlazak na sajam. Recite mi, šta je posebno ostavilo utisak na vas na Beogradskom sajmu pčelarstva? Pa uglavnom nove inovacije, jer na sajmu prisustvuju izlagači i pčelari iz Slovenije, iz cijelog, znači, regiona, iz Hrvatske, iz Bosne i Hercegovine, Srbije, Makedonije. Tako da svake godine na sajmu uvijek ima nešto novo, a osim toga tamo se sretnemo naročito sa poznatim pčelarskim imenima i stručnjacima koji prodaju knjige, konsultujemo se sa njima, popričamo i uvijek ima nešto značajno i nešto novo što čujemo. Naravno, osim toga mi obnovimo našu opremu, ono što nam fali, po nešto što i sami ne možemo da setimo da treba, ali na sajmu kad vidimo mi to kupimo i apsolutno preporuka je svim pčelarima da obavezno, ako imaju mogućnosti, te nisu spriječeni, da uvijek koriste te sajmove, naročito karaktera kao što je ovaj sajam bio. Ovaj sajam je način da se povežemo, razmijenimo iskustva i da nas u tom procesu bude što više, rekao je Ćorović i dodao da proizvodnja namirnica koje odgovaraju standardima zdravog života i ishrane odavno je u trendu, ali za interesovanje koje izaziva pčelarski sajam može se reći da prevazilazi sva očekivanja.